Austrijska razvojna banka je u Raiffeisen banci pronašla partnera kada je riječ o ciljanom izboru klijenata i investicionih projekata na BH tržištu. U kompaniji Prevent smo pronašli veoma dobrog partnera za saradnju na području BiH. Preventova investicija će doneti više od 500 novih radnih mjesta, a što je u skladu sa misijom Austrijske razvojne banke. Ugovor je potpisan sa Austrijskom razvojnom bankom koja je želela da plasira sredstva u Bosnu i Hercegovinu za razvoj novih kompanija. Mi smo u uskoj saradnji od prije sa Raiffeisen bankom, tako da smo došli na zajedničku ideju da ovo možemo iskoristiti za proširenje proizvodnih lokacija, da kažem, Prevent grupacije, širenje i otvaranje novih radnih mjesta. Pronalazak strateških i financijskih partnera jedinstvena je usluga koju Raiffeisen banka nudi svojim klijentima.